Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti. U mnogim gradovima i opštinama Srpske pojavili su se bilbordi podrške predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku, a nakon što je tužilaštvo BiH podiglo optužnicu protiv njega i vide direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića. Tako su isti osvanuli u Kozarskoj Dubici, a postavljeni su na 7 lokacija. Na bilbordima je napisano: predsjedniče, uz vas smo, čuvajte nam Srpsku, piše na bilbordu. Podsjećamo, tužilaštvo BiH dostavilo je sudu dorađenu optužnicu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vd. Direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića, potvrđeno je za Nezavisne. U sudu BiH je rečeno da će optužnici biti odlučeni u zakonskom roku, a sam zakon o krivičnom postupku kaže da se o optužnici odlučuje 8 dana od dana prijema ili 15 dana u složenim slučajevima. Optužnica je podignuta zbog neizvršenja odluka Kristijana Šmita, kojeg Republika Srpska ne priznaje za visokog predstavnika. Zbog toga danima negoduju i građani i zvaničnici Srpske, nazivajući ovakav čin protektoratom. Bosna i Hercegovina je stvarno jedan nonsens, jedna anomalija u Evropi u 21. veku. Malo je reći da je to cirkus država, malo je reći da imamo samozvanog, takozvanog visokog predstavnika koji je ilegalno lani preko Dubrovnika ušao u Bosnu i Hercegovinu i dakle bez odgovarajuće rezolucije Saveta bezbednosti nametnuo se jednoj kvazi državi kao tobožnji visoki predstavnik. I sada taj čovjek sebi uzeo za pravo, zamislite da kod parlamenata kantonalnih, federalnih, zajedničke parlamentarne skupštine ili Narodne skupštine Republike Srpske stvara i donosi zakone. Da li je to moguće u Evropi 21. veka da pojedinac sebi prisvoji takva prava? U mojoj struci, ja sam pravnik, postoji jedna izreka koja na latinskom govori o tome da nema krivičnog djela bez prethodno propisane zakonske odredbe. U ovom slučaju Kristijan Šmit, nemački pravnik, uzeo je sebi pravo, poput nekog umišljenog demijurga, da on stvara i donosi zakone i da propisuje šta će biti krivično delo. Verujte, ljudska mudrost nalaže da zaključimo da to neće biti dugog veka. Ono što kao narod moramo činiti u ovom momentu, to je da iskažemo stepen složnosti, homogenosti i da stanemo iza svojih predstavnika, jer zaista nije nikakva demagogija. Oni predstavljaju Republiku Srpsku, a on bi sve hapseći ili inkriminišući njih figurativno da ponizi i uhapsi srpski narod. Nemci su slične stvari probavali u 20. veku nekoliko navrata. Istorija je, kažu, spora učiteljica života, no Kristijan Šmit će na kraju svega ovoga, posle svih packi, da se povuče, verujem, kao intelektualac u svu germansku narcisoidnost, biti prinuđen da razmisli o svojim nebulozama. Ja sa vama ne bih složio da je to napad na institucije. To je napad na srpski narod, definitivno. I to nije od juče, to je cijelo vrijeme. To traje, samo što kod nas još uvijek ljudi su u zabludi da su to u pitanju institucije. Da li je to Milorad Dodik, Marko Marković ili neko treći, to nije bitno. Srpski narod je, pravoslavlje je napadnut. I to ne kod nas samo, kod nas odavno, nego u cijelom svijetu. Na kraju krajeva, šta se u Ukrajini dešava, koja je crkva sad tamo, samo to prenesti. Znači, to je dirigovano još od 1912. godine u Beču, katolička crkva i Austro-Ugarska. To je sva umjetnost. I šta još bilo šta rekao, mislim da to bilo suvišno. Zahvaljujući premijeru Republike Srpske Radovanu Višković, iz čije kabineta je doznačeno 15.000 maraka za postavljanje zvučne izolacije u radijskom studiju u obnovljenoj zgradi Centra za informisanje i kulturu Kozarska Dubica, Tub Radio će za 15 dana ponovo emitovati program iz vlastitih prostorija. Prilog donosi Milena Radmanović.
Nakon više od godinu i po dana rada u privremenom prostoru u zgradi opštine, Dub Radio se uskoro vraća u vlastite prostorije, u zgradu Centra za informisanje i kulturu, u kojoj su se nakon obnove proljetos preselile službe i radnici koji su do tada radili iz Doma kulture. Zahvaljujući premijeru Republike Srpske Radovanu Viškoviću, iz čijeg kabineta je doznačeno 15.000 maraka, došlo je vrijeme i da se Dub Radio vrati u matičnu zgradu. Postavljena je zvučna izolacija u režiji studiju radija i za 15. dana program će ponovo biti emitovan iz vlastitih prostorija. Tome se raduju i svi radnici, ali kažu i da bi još bolje bilo kada bi u obnovljeni prostor došla i nova oprema. Iako smo radili, još uvijek radimo u improvizovanom, neuslovnom prostoru. Timskim radom smo uspjeli da naši slušaoci to ne osjete. Radujemo se prelasku u vlastite prostorije, ali sadašnja oprema je dotrajala, kaže radijski tehničar Dalibor Vujnović. Već godinu i po dana radimo izmješteno, u izmještenim prostorijama u maloj sali Skupštine opštine Kozarska Dubica. Neuslovno je za rad, vrlo teško je izvoditi poslove iz takih prostorija, ali timskim radom, trudom svih ljudi uspjeli smo da istiramo do kraja to. Naše prostorije, evo, pri kraju su, ako Bog da, u sljedećih 15 dana bi se trebalo vratiti u naše renovirane prostorije. Oprema i dalje, ajmo reći, loša. Momci sa televizije isto imaju vrlo lošu opremu. Sve to bi trebalo obnoviti. Imali smo podršku vlasti, naših prijatelja i drugih institucija, što iz opštinskih nivoa, što republičkih nivoa, da privedemo kraju na rekonstrukciju naše zgrade. Tu su normalno pomoć Republike Srbije, ali nikad nije dosta. Uvijek nešto fali. Taka nam je profesija da tehnika uvijek napreduje. Ne možemo to stići, ali Bože zdravlja, bit će svega, ako Bog da, znači za neki 15 dana se vraćamo u svoje prostorije. Direktor Centra za informisanje i kulturu Dijana Kondić se zahvalila premijeru Srpske Radovanu Viškoviću, iz čije kabinete su doznačena sredstva za postavljanje zvučne izolacije u radijskom studiju, a time i stvoreni uslovi za povratak Dub Radija u vlastiti prostor. Iz ove zgrade posluje radio televizija Kozarska Dubica, na prvom spratu Narodna biblioteka, kada je u pitanju adaptacija kompletnog prostora i stvaranja uslova za rad naših elektronskih medija. Mogu da kažem da veliku zahvalnost dugujemo ovom prilikom premijeru Republike Srpske, gospodinu Radovanu Viškoviću. Iz kabineta su doznačena sredstva da bi se postavila zvučna izolacija u naš radijski studio. Mi smo se obratili za pomoć i ukazali na problematiku s kojom se susrećemo, jednostavno da bi se stvorili uslovi za poslovanje elektronskih medija, da bi se proizvodilo audio i audiovizualni usluge, potrebni su i određeni uslovi, a osnovni uslov jeste svakako posjedovanje zvučne, odnosno akustične izolacije, što mi u ovom slučaju nismo imali. Zgrada jeste rekonstruisana zahvaljujući sredstvima vlade Srbije, vlade Srpske, zalaganju opštinskih vlasti, ali izostaje ovaj veoma bitan segment bez kog mi sve ovo vrijeme nismo mogli stvoriti uslove da se naš radio, odnosno da televizija počne da radi u punom kapacitetu kako smo navikli i da zadovoljavajući kvalitet i kvantitet budu onako kako smo navikli. Jednostavno, evo, kroz nekih 15 dana očekujemo da će i ovaj dio radova biti završen. Moram da spomenem i zalaganje ambasadora gospodina Dragana Jaćimovića, koji je zaista dosta toga uradio da ova sredstva i budu obezbjeđena. Upoznali smo ga sa problematikom, on je i naš Dubičanin, a i nekadašnji radnik, odnosno nekadašnji direktor ovog preduzeća, i zaista nije ostao ravnodušan i svojim uticajem negdje i dao i najveći doprinos da sredstva dođu. Nadam se da je taj najteži period negdje iza nas i da ćemo u skorije vrijeme početi funkcionisati onako kako smo navikli. Zaista u tom nekom najtežem periodu moram da se zahvalim prijateljima naše medijske kuće, a to su svakako Specijalna bolnica Mlječanica i direktor gospodin Darko Banjac i Elektrokrajina, jer kada smo imali negdje najteže momente, kada nismo znali kako ćemo se organizovati, kako ćemo premostiti taj finansijski težak period, oni su tu bili da nam pomognu kao i društveno odgovorne kompanije i kao prijatelji kuće, i zaista to i radnici, a i rukovodstvo pamti.
Iako se povratkom radija u vlastiti prostor ne rješavaju problemi sa dotrajalom opremom, uskoro će dobiti adekvatan prostor za rad i emitovanje programa, a to je ono što nedostaje televizijskom. Iako u vlastitom, televizija i dalje radi u improvizovanom prostoru. U obnovljenoj zgradi studio je bez zvučne izolacije, rasvjete opreme i van funkcije. Opremanje studija je ono što nam je sada neophodno, kaže televizijski tehničar Dejan Lazić. Već neko vrijeme montiramo ovdje u ovim našim starim novim prostorijama. Imamo nekakav improvizovan studio u kojem čitamo novosti, tako da nam fali. Stvarno nedostaje da je pravi televizijski studio, gdje bi imali neku normalnu rasvjetu gdje ne bi improvizovali, tako da mislim da bi u nekom narednom periodu stvarno valjalo uložiti ovu televiziju, ali puno znači za naše lokalno stanovništvo, te naše informacije i mislim da zaslužujemo da napredujemo u tom smislu i tehničkom, a i materijalno. Na problem opremanja televizijskog studija osvrnula se i direktor Dijana Kondić. Radio će dobiti adekvatne uslove, mada to nije sve ono što nam je potrebno. Nedostaje tu još tehnike, mikseta, linkovske veze, kao što je već spomenuto. Problem postoji sa opremanjem televizijskog studija. Televizija uvijek zahtjeva kompleksniji pristup radu i samim tim neophodno je u što kraćem roku da opremimo studio s početkom da krenemo sa obezbjeđivanjem sredstava za postavljanje zvučne i izolacije, potom rasvjeta, a i sam opremanje studija kako bi se krenulo sa proizvodnjom emisija i da obogatimo programski sadržaj, što je veoma neophodno. Samim tim trpi i marketing i sve to uče jedno drugo, tako da stvarno kažem da u što kraćem roku trebali bismo negdje i zajednički da se uključimo. Ovi mediji su bogatstvo ove lokalne zajednice i zaista treba povesti računa da budu negdje ustupljeni na upotrebu i budućim generacijama, jer svjedoci smo samo u kriznim situacijama kolika je korist ovih medija, da jednostavno oni negdje, ta informacija koja se dostavi spašava kako živote, zdravlje, tako i imovinu naših građana i jednostavno mislim da trebamo u neko dogledno vrijeme vidjeti možda timski i opštinske vlasti i republičke i sve više instance negdje da sagledamo i pokušamo iznaći sredstva da se opremi i televizijski studio. Sredstva nisu previsoka, ali je trajno ulaganje koje će svima donijeti korist. Tome se raduju i svi radnici radiotelevizije Kozarska Dubica, jer samo na taj način može se očekivati bolja i kvalitetnija vlastita proizvodnja televizijskog programa. Akcionim planom zapošljavanja za ovu godinu odobreno je 11.062.935 maraka za zapošljavanje 2.689 lica, a krajnji rok za podnošenje zahtjeva je 31. august, rekao je u intervjuu direktor Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske Miroslav Vujčić. On je istakao da su akcionim planom planirana tri programa zapošljavanja i samozapošljavanja. Prema njegovim riječima, kroz program Zajedno do posla planirano je zapošljavanje 1.151 lica. Vujčić je naveo da je planirano da se samozapošljavanjem zaposle 273 djece poginulih boraca, te mobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida, za što je planirano po 5.000 maraka po svakom zaposlenom. Ista suma pojedinačno planirana je za zapošljavanje 544 lica kod poslodavca, djece poginulih boraca, demobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida, bez obzira na dužinu trajanja nezaposlenosti djece demobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida koja se na evidenciji nezaposlenih nalaze duže od 12 mjeseci. Planirano je zapošljavanje kod poslodavca 300 lica koja teško nalaze posao u nerazvijenim, izrazito nerazvijenim opštinama, rekao je Vujčić i dodao da je planirano sufinansiranje zapošljavanja 34 pripravnika sa visokom stručnom spremom djece poginulih boraca, za što je odobreno 414.936 maraka. Vujčić je istakao da u ovoj godini odobren i program podrške privredi posredstvom povrata uplaćenih poreza i doprinosa za novo zapošljavanje radnika, kao i program podrške zapošljavanju Roma. Vlada Republike Srpske usvojila je akcioni plan za sprovođenje strategije razvoja lokalne samouprave u Srpskoj za period 2024-2026. godina, čija realizacija treba da unapredi njihov položaj, financiranje, unapredi kvalitet i dostupnost usluga u njihovoj nadležnosti. Usvojenim planom razrađuje se okvirna dinamika realizacije mjera strateških projekata, drugih projekata i aktivnosti strateškog dokumenta
te okvirno planiraju finansijska sredstva i određuju nosioci realizacije za dati period. Proces izrade akcionog plana vodio je radni tim Ministarstva uprave i lokalne samouprave uz aktivno učešće predstavnika drugih ministarstava i institucija koji su ranije učestvovali u izradi strategije razvoja uz stručnu podršku projekta MEG-2 koji realizuje razvojni program UN-a u Bosni i Hercegovini. Vlada Srpske je 23. februara donijela odluku o usvajanju strategije razvoja lokalne samouprave u Republici Srpskoj za period 2023-2029. koja predstavlja integrisani multisektorski strateški dokument koji služi kao okvir u kojem će se razvijati sistem lokalne samouprave te kao osnov za kreiranje strategije razvoja jedinica lokalne samouprave. Afrička kuga svinja je bolest koju nije moguće pobijediti dok se ne pronađe vakcina, izjavio je direktor Kancelarije za veterinarstvo BiH Saša Bošković. U BiH je do sada zbog ove bolesti eutanizirano oko 45.000 životinja, od čega je 99% u Republici Srpskoj, rekao je Bošković na konferenciji o afričkoj kugi svinja. Predsjednik društva doktora veterinarske medicine Republike Srpske Drago Nedić kaže da se struka trenutno uspješno bori s ovom bolešću i da se može reći da postoji mogućnost stavljanja bolesti pod kontrolu. Primjenom ovih mjera mogu se postići dobri efekti. Rezultati koje imamo govore da možemo da pratimo situaciju, saniramo stanje na terenu i da preduzimamo odgovarajuće mjere koje smanjuju štetne posljedice, istakao je Nedić. On je dodao da kada je riječ o zbrinjavanju uginulih životinja, tragaju za rješenjem da budu efikasniji u smislu da se smanji period od potvrđivanja zaraze, odnosno da se sve završi u jednom danu. Koordinator resora za veterinarstvo u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, Negoslav Lukić, istakao je da su biobezbednosne mjere prva linija odbrane od afričke kuge svinja, te da će u buduće svinje moći držati samo se u objektima koje budu imale visok nivo ovih mjera. Za 7 dana u Republici Srpskoj počinje nova školska godina. Učenici u 29 osnovnih škola od 6. do 9. razreda od ove godine imaće priliku da kao drugi strani jezik uče ruski. Naime, kako su za nezavisne novine potvrdili iz Ministarstva prosvjete i kulture, nedavno su sproveli anketiranje učenika osnovnih škola u učenju drugog stranog jezika i na osnovu analize podataka ustanovljeno je da postoji interes učenika za izučavanje ruskog jezika. Predrag Damjanović, direktor Republičkog pedagoškog zavoda, rekao je da je sve spremno za početak nove školske godine, tokom koje će se postepeno uvoditi promjene. Dodao je da će od ove godine biti uvedene i nove mjere prevencije vršnjačkog nasilja. Jedna od novina u ovoj školskoj godini je uvođenje školskog policajca, a kako nedavno kazala Željka Stojičić, ministarka prosvjeti i kulture Republike Srpske, cilj je da se podigne nivo bezbjednosti u školama. Stojičićeva je navela da je to dio mjera za jačanje bezbjednosti i sprečavanje nasilja u školama, koje je početkom juna usvojila vlada Republike Srpske. Nije nam cilj da policajci budu pretjerano vidljivi, ali je potrebno njihovo prisustvo kako bi nastavnici mogli biti posvećeni nastavi i djeci, rekla je Stojičićeva. Izuzetno visoke temperature vazduha koje meteorolozi najavljuju sve do utorka opasnost su za izbijanje požara. Stoga iz teritorijalne spasilačko-vatrogasne jedinice Kozarska Dubica apeluju na građane da ne pale vatru na otvorenom, ne spaljuju poljoprivredni otpad i strnjišta. Ako to već planiraju, potrebno je da nas obavijeste kako bi preventivno djelovali, ističe starješina dubičkih vatrogasaca Mirko Marin. On je rekao da je ova godina u odnosu na prošlu, kada su požari u pitanju, znatno povoljnija. Zbog vremenskih uslova i čestih padavina ove godine bilježimo znatno manji broj intervencija na gašenju požara. Do sada smo intervenisali 40 puta i uglavnom smo gasili šumske i požare na niskom rastinju manjih razmjera. Imali smo i dosta intervencija na gašenju požara u kontejnerima za smeće, pojašnjava Marin. S druge strane, kažu on, vremenske neprilike, obilne padavine i jak vjetar donijeli su nam više tehničkih intervencija. Sa ljudstvom i opremom intervenisali smo prilikom poplava, uklanjali oboreno drveće sa saobraćajnica, bili angažovani nakon saobraćajnih nesreća i radili sve ono što je bilo potrebno, rekao je Marin. On je naveo da su u ovoj godini imali 213 intervencije, za oko 30% manje nego lani u istom periodu. U Republici Srpskoj za vikend će biti pretežno sunčano i vruće, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Razvoj oblačnosti, koja ponegdje u centralnim i sjevernim predjelima može da donese kišu ili pljusak, očekuje se u subotu 26. augusta, uz kratkotrajnu kišu na istoku u nedjelju 27. augusta. U ponedjeljak 28. u
Ujutro i prije podne pretežno sunčano uz slabu do umjerenu oblačnost. Od sredine dana očekuje se postepeno na oblačenje sa sjeverozapada, koje tokom popodneva donosi kišu i lokalne pljuskove sa grmljivinom, koji će najprije zahvatiti sjeverozapadne predjele, a zatim će se tokom večera i naredne noći širiti kao ostalim predjelima. Minimalna temperatura vazduha biće od 18 do 24 stepena Celzijusa, u višim predjelima od 15, a maksimalno od 30 na sjeverozapadu do 37 stepeni Celzijusovih na jugu u višim predjelima od 27 stepeni. Sjede se vrisne informacije. Zbog upravljanja putničkim motornim vozilom pod dejstvom alkohola policijski službenici su sinoć u 23 časa i 9 minuta u Cvijećevoj ulici slobode do otrežnjenja lišili jedno lice. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć je zatražilo 28 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 36 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 46%. U utakmici trećeg kola prve MT Lige Republike Srpske fudbaleri Borca sutra od 17 časova igraju u Banja Luci protiv ekipe Željezničar ST. U prva dva kola nove takmičarske sezone Dubičani su zabilježili pobjede protiv Omerske i Sutjeske. U organizaciji sportskog ribolovnog društva Klen sutra će biti održan tradicionalni preobraženski kup u lovu ribe udicom na plovak. Ovo međunarodno takmičenje u ribolovu biće održano na takmičarskoj stazi na Unskom keju. Takmičenje će trajati od 10 do 13 časova, a sa prijavom, žrijebanjem startnih pozicija i pripremom takmičara kreće se od 7 časova. Zajednički ručak i dodjela priznanja najuspješnijim ribolovcima planirani su od 14 do 17 časova. S ovim sportskim najavama događaja završavamo novosti. Hvala vam za pažnju.